Jezivo ubistvo šokiralo Banja Lučane. Mandić priznao da je ubio Bogdanovića. Nova vlast mijenja Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine. Da li je nevažeći listić ipak važeći? Ne nazire se. Kraj drami oko četvrtog delegata u Domu naroda. U Trebinju obilježeno 30 godina od formiranja specijalne brigade policije. Prnjavor, Lipicaner i Ergele Vučijak uvršteni na listu UNESCO-a. Vrijeme, sutra oblačno sa kišom.